dođite na Rocky Fest, Bad Copy, Skyviper, Vrati Đutim, Savo Teleći, Tjentište, 4. jula. 4. jula, Bad Copy, u punom sastavu, DJ Vrati Đutim i MC Skyviper i MC Savo Teleći. Biće to jedno dobro za jebavancija. Ponesite i šator, ponesite i debeli džemper da me ne bude ladno. I vidimo se tamo, da krnemo koji vinjak. 43-23, pozdrav od Bad Copy grupaci, vidimo se na Tjentištu.